Danas ću vam predstaviti statističke pokazatelje za mjesec novembar 2020. godine sa uporednim pokazateljima za novembar za prošlu godinu. Stanje bezbjednosti na području policijske uprave Zvornik je zadovoljavajuće. U mjesecu novembru tekuće godine nije bilo krivičnih djela niti prekršaja koji mogu izazvati uznemirenost građana. Statističke pokazatelje iz oblasti kriminaliteta danas će vam predstaviti načelnik sektora krim policije Savić Mladen. Ja ću vam, kao što je načelnik policijske uprave rekao, iznijeti statističke pokazatelje o stanju u oblasti kriminaliteta i rezultatima rada koji su u ovoj oblasti ostvarili policijski službenici policijske uprave Zvornik u mjesecu novembru ove godine. Naime, na području policijske uprave Zvornik u mjesecu novembru ukupno je evidentirano 49 krivičnih djela i to je za 14 krivičnih djela manje nego u istom mjesecu prošle godine. Među ovim evidentiranim krivičnim djelima imali smo 43 krivična djela iz oblasti opšteg kriminaliteta i po dva krivična djela iz oblasti bezbjednosti javnog saobraćaja, zloupotrebe opojnih droga i prirodnog kriminaliteta. Zbog izvršenja ovih krivičnih djela nadležnim tužilaštvima podneta su 42 izvještaja protiv 35 lica, a među ovim izvršiocima imali smo 13 povratnika u činjenju krivičnih djela i jednog maloletnika. U oblasti opšteg kriminaliteta bilo je, kao što sam rekao, evidentirana 43 krivična djela i to je za 14% manje nego u istom mjesecu prošle godine. 19 krivičnih djela je izvršeno od strane nepoznatog izvršioca, a policijski službenici su u izvještajnom periodu rasvijetlili 12 krivičnih djela. Koeficijent ukupne rasvijetljenosti je bio 81,8%, a koeficijent rasvijetljenosti po nepoznatom izvršiocu je bio 60%. Izvršenjem ovih krivičnih djela pričinjena je materijalna šteta u iznosu od 18.910 maraka. Kada je u pitanju ova oblast opšteg kriminaliteta, ono što je bitno napomenuti jeste da mi u mjesecu novembru nismo imali evidentirano izvršenje tih teških krivičnih djela iz ove oblasti, a među evidentiranim krivičnim djelima imali smo 18 krivičnih djela iz grupe protiv imovine i to je bilo 6 krivičnih djela krađa, 7 krivičnih djela teških krađa i 5 krivičnih djela oštećenja i oduzimanja tuđe stvari. Zatim smo imali u ovoj oblasti evidentirano 6 krivičnih djela iz grupe protiv života i tijela i to su u pitanju krivična djela tjelesnih povreda. Imali smo evidentirano izvršenje 5 krivičnih djela nasilja u porodici i u porodičnoj zajednici, 3 krivična djela nepostupanja po zdravstvenim propisima za vrijeme epidemije i tako dalje. Preostali broj su ona takozvana ostala krivična djela opšteg kriminaliteta i ponovo bih ovdje naglasio da među ovim krivičnim djelima nije bilo tih težih krivičnih djela koja bi na bilo koji način mogla da izazovu uznemirenje kod javnosti. U oblasti zloupotrebe opojnih droga u mjesecu novembru imali smo otkrivena dva krivična djela, toliko ih je bilo i u novembru prošle godine. U pitanju je po jedno krivično djelo neovlaštene proizvodnje i prometa opojnih droga i omogućavanja uživanja opojnih droga. Zbog izvršenja ovih krivičnih djela nadležnim tužilaštvima podnijeta su dva izvještaja protiv tri lica. Sva tri izvršioca su povratnici u činjenju krivičnih djela, dok maloljetnih izvršilaca nije bilo. Isto tako, u ovoj oblasti u mjesecu novembru imali smo i otkrivena tri prekršaja, zbog čijeg izvršenja su prekršajno sankcionisana tri lica i također u pitanju su i u ovom slučaju povratnici, sva tri lica su povratnici u činjenju ovih prekršaja. U oblasti privrednog kriminaliteta u novembru mjesecu imali smo otkrivena dva krivična djela. U pitanju je krivično djelo zloupotrebe položaja ili ovlašćenja i krivično djelo nedozvoljene trgovine. Materijalna šteta koja je pričinjena ovim krivičnim djelima iznosila je 25.000 maraka, toliko je iznosila i visina stečene protivpravne imovinske koristi. Zbog izvršenja ovih krivičnih djela nadležnim tužilaštvima podnijeta su dva izvještaja protiv dva lica. I u oblasti bezbjednosti javnog saobraćaja imali smo evidentirana dva krivična djela. Posljedice kod ovih krivičnih djela bile su teške telesne povrede kod dva lica. Oba ova krivična djela su izvršena od strane poznatih izvršioca i zbog izvršenja ovih krivičnih djela nadležnim tužilaštvima podnijeta su dva izvještaja protiv dva lica.
od kojih je jedan povratnik učinjenja ovih krivičnih djela. I na kraju bih na osnovu ovih iznetih statističkih pokazatelja zaključio da je stanje u oblasti kriminaliteta u mjesecu novembru na području policijske uprave Zvornik bilo zadovoljavajuće. Kada je u pitanju javni red i mir u mjesecu novembru 2020. godine na području policijske uprave Zvornik, javni red i mir narušen je u 23 slučaja i tom prilikom identirano su 33 prekršaja javnog reda i mira, što je manje za 8 prekršaja ili 19,5% odnosno na isti period 2019. godine. Prekršaji su počinjeni od strane 29 lica, a među počiniocima prekršaja nisu evidentirana maloletna lica, dok je 16 lica su bili povratnici učinjeni prekršaja javnog reda i mira. Postupajući po prijavama narušavanja javnog reda i mira, policijski službenici policijske uprave Zvornik nadležni sudovima su podnijeli 7 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka protiv 9 lica i izdali 16 prekršajnih naloga, a zbog narušavanja javnog reda i mira slobode je lišeno 7 lica. U strukturi prekršaja narušavanja javnog reda i mira najdominantniji su tuča i vrijeđanje. Tuča u 10 slučajeva je bilo i vrijeđanje u 9 slučajeva. Narušavanje javnog reda i mira u mjesecu novembru 2020. godine u 13 slučajeva se dogodilo u radnim danima, dok je u 10 slučajeva dogodilo se u dane vikenda. Najveći broj prekršaja dogodio se u vremenskom intervalu od 10 do 12 časova i od 14 do 16 časova po 5 narušavanja. Što se tiče uzroka koji su doveli do činjenja prekršaja javnog reda i mira, najučestaliji su međukomšijska i slična netrpeljivost, 7 prekršaja, alkohol 6 prekršaja i revolt na funkcionisanje državnih organa javnih službi 8 prekršaja. U pogledu mjesta narušavanja javnog reda i mira, tu su najdominantniji trgovi i ulice gdje su imali 10 prekršaja, zatim javni i nekategorisani putevi gdje je bilo 5 prekršaja i dvorište, balkoni, porodične kuće ili stambene zgrade 3 prekršaja. Statistički pokazatelji iz oblasti javnog reda i mira u mjesecu novembru 2020. godine ukazuju da je došlo do smanjenja narušavanja javnog reda i mira, te da nije bilo narušavanja javnog reda i mira u većem obimu, niti je bilo takvih posljedica koje su dovele do uznemirenja građana javnosti uopšte, te iz toga cijenimo da je stanje javnog reda i mira na području policijske uprave Zvornik u mjesecu novembru 2020. godine bilo zadovoljavajuće. Sada ću iznijeti statističke pokazatelje za zakon zaštite od nasilja u porodici za period januar-novembar 2020. godine. U izvještajnom periodu januar-novembar 2020. godine na području policijske uprave Zvornik bilo je evidentirano 82 slučaja nasilja u porodici, dok u istom periodu 2019. godine je evidentirano 83 slučaja. Od 82 slučaja nasilja u porodici je evidentirano 46 krivičnih djela, što je više za 7 slučajeva ili 17,9% u odnosu na isti period 2019. godine i 32 prekršaja su evidentirana, dok u istom periodu 2019. godine je evidentirano 44 prekršaja, što je manje za nekih 12 prekršaja ili 27,3% u odnosu na isti period 2019. godine. Kada je riječ o polnoj strukturi žrtava nasilja u porodici, u ovom periodu 68 slučajeva su bile osobe ženskog pola, a u 21 slučaj bile su osobe muškog pola. U odnosu na isti period prošle godine imamo povećanje broja slučajeva nasilja u porodici, gdje su žrtve bile osobe ženskog pola za 8 slučajeva, ali 13,3%. U ovom izvještajnom periodu, kada je u pitanju nasilja u porodici, nije bilo posljedica sa smrtnim ishodom, a bilo je jedan slučaj koji je za posljedicu imao tešku tjelesnu povredu, 30 slučaja koji su za posljedicu imali lake tjelesne povrede i 61 slučaj sa ostalim posljedicama. Kao najučestaliji oblik nasilja u porodici pojavljuju se fizičko nasilje i psihičko nasilje. Fizičko nasilje u 45 slučajeva i psihičko nasilje u 33 slučajeva. Sada ću iznijeti statističke pokazatelje iz oblasti saobraćaja. Na javnim putevima na kojima kontrolu i regulisanje saobraćaja vrši policijski službenici policijske uprave Zvornik, u mjesecu novembru 2020. godine evidentirano 44 saobraćajne nezgode, što je identičan broj kao u istom periodu 2019. godine. Od ukupno 44 saobraćajne nezgode, 13 saobraćajnih nezgoda bilo je sa nastradanim licima, što je više za 6 saobraćajnih nezgoda nego u istom periodu prošle godine. Od 13 saobraćajnih nezgoda sa nastradanim licima, 2 saobraćajne nezgode su bile sa poginulim licima, 4 saobraćajne nezgode sa teško povrijeđenim licima i 7 saobraćajnih nezgoda sa lakše povrijeđenim licima. U mjesecu novembru 2020. godine policijski službenici Policijske uprave Zvornik ukupno su kontrolisali 866 vozača i vozila i tom prilikom izdali 997 prekršajnih naloga. Iz saobraćaja isključeno 16 vozila i 71 vozač, od kojih je 60 vozača isključeno zbog vožnje pod dejstvom alkohola. Također, 3 vozača isključeni saobraćaja zbog odbijanja testiranja na prisustvo opojnih sredstava, odnosno narkotičkih sredstava. Kada se analiziraju uzroci koji dovode do saobraćajne nezgode, evidentno je da je ovdje najdominantniji uzrok neprilagođena brzina u uslovima i stanju puta,
koji se pojavio u 12 slučajeva i strana kretanja u 11 slučajeva. Najučestaliji dani kada se događaju saobraćajne nezgode je četvrtak, gdje smo imali 9 saobraćajnih nezgoda evidentiranih, a najčešće vrijeme kada se događaju saobraćajne nezgode je su vrijeme, odnosno vremenski interval od 10 do 12 časova, 14 do 16, 16 do 18 časova i u ovom vremenskom intervalu dogodile su se po 6 saobraćajnih nezgoda. Analizirajući ove statističke pokazatelje iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, evidentno je da je došlo do povećanja saobraćajnih nezgoda sa povrijeđenim licima, međutim, sagledavajući sve ostale pokazatelje, možemo cijeniti da je saobraćaj, odnosno stanje bezbjednosti saobraćaja u mjesecu novembru na području policijske uprave Zvornik bilo zadovoljavajuće. Sada ću nešto reći vezano za ilegalne migracije. U toku mjeseca novembra na području policijske uprave Zvornik pronađeno je evidentirano 94 ilegalna migranta, dok u istom periodu 2019. godine je evidentirano 56. Svih 94 ilegalna migranta su osobe muškog pola, od kojih je 15 lica bilo maloljetno. Najveći broj migranata je sa područja Afganistana 21, Sirija 19, Pakistana 13, Alžir 9, Maroko 8 i iz ostalih zemalja. Također istakao bi da u ovom izvještajnom periodu, odnosno u mjesecu novembru 2020. godine, nije bilo krivičnih djela prekršaja koji su počinili ilegalni migranti, a također nije ni bilo krivičnih djela prekršaja gdje su žrtve bili ilegalni migranti. Iskoristio bi ovu priliku da upoznam građane i javnost uopšte da će se na području policijske uprave Zvornik u periodu od 15. decembra do 2020. godine do 15. januara 2021. godine sprovoditi pojačana kontrola upotrebe pirotehničkih sredstava, gdje smo u kontekstu toga i zaveli akciju Petarde nisu igračke. Posjetio bih da su propisane sankcije za upotrebu pirotehničkih sredstava mimo predviđenih propisa za fizička lica od 300 do 900 konvertibilnih maraka, privredna i druga pravna lica od 2000 do 6000 konvertibilnih maraka, za odgovorno lice u privrednom društvu i drugom pravnom licu od 400 do 1000 konvertibilnih maraka. Isto tako, bez obzira na novonastalu situaciju koja je izazvana virusom korona, u predstojećem periodu novogodišnjih božićnih praznika na terenu će biti pojačano prisustvo radnika policije, kako radnika uniformisane policije, tako i radnika u civilnom odijelu. Međutim, bez obzira na pojačano prisustvo radnika policije na terenu, mi apelujemo na građane da u predstojećem periodu svoju pokretnu i nepokretnu imovinu adekvatno obezbijede.